prva osnovna škola Kralja Petra II, najstarija škola u Užičkom kraju, sljedeće godine proslavit će 140 godina svog postojanja. Škola je najpre sagrađena kao prizemni objekat, a dogradnja koja je konačno završena 1981. godine bila je i posljednja velika rekonstrukcija ove škole do danas. Sada u prisustvu ministarke rudarstva i energetike Dubravke Đedović-Handanović i gradonačelnice Užica Jelene Raković-Radivojević potpisan je ugovor sa izvođačem radova za izvođenje nove velike rekonstrukcije koja će se odnositi na energetsku rekonstrukciju i sanaciju škole. Ova energetska rekonstrukcija i sanacija naše škole imaće izuzetan značaj za naših 1100 učenika i više od 100 zaposlenih. Bićemo u prilici da im obezbedimo mnogo bolje uslove za učenje, rad i razvoj. Sljedeću školsku godinu naši učenici dočekaće u mnogo lepšoj, prijatnijoj, udobnijoj i podsticajnijoj atmosferi i ambijentu za usavršavanje. Rekonstrukcija prve osnovne škole Kralja Petra II. Predstavlja nastavak već uveliko započetih aktivnosti na unapređenju energetske efikasnosti užičkih škola i vrtića koje lokalna samouprava sprovodi u saradnji sa resornim ministarstvom. Podsjetit ću da smo u toku prošle godine u saradnji sa vladom Švajcarske i sa Ministarstvom rudarstva i energetike energetski sanirali osnovnu školu Nada Matić, školu u Krvavcima, školu u Karanu kao i vrtić Poletarac. Iz budžeta grada Užica izdvojena su sredstva za kompletnu rekonstrukciju i energetsku sanaciju škole u Gostinici, a rekonstruisali smo i fasadu i krov osnovne škole Dušan Jerković. Prilikom posete prvoj osnovnoj školi Kralja Petra II. Ministarka rudarstva i energetike Dubravka Đedović-Handanović istakla je da su pored zaštite životne sredine, koja je i glavni cilj projekata koji se odnose na energetsku sanaciju objekata, značajni i drugi benefiti koje će škola dobiti nakon završetka radova. Pre svega će se smanjiti potrošnja energije za nekih 40%, a učenici i nastavnici će dobiti mnogo lepše prostorije, mnogo energetski efikasnije prostorije i škola će jednostavno promeniti svoj izgled, ali naravno i škola će sama moći, ali i grada, da imaju manje račune za električnu energiju i da deca borave i nastavnici u prostorijama u kome će, koje će biti jako prijatnije i za rad, pre svega i za boravak. Ovom prilikom potpisan je ugovor sa preduzećem Frigo Line, koja će biti izvođač radova u prvoj osnovnoj školi Kralj Petar II. Ukupna vrednost predviđenih radova iznosi 66 miliona dinara, od čega je Ministarstvo rudarstva i energetike izdvojilo 30 miliona, dok je učešće grada Užica 26 miliona dinara.